U vijestima u pola sedam pogledajte. Koliko je novo zaraženih koronavirusom u Crnoj Gori i imali nagovještaje da će broj pasti? Pažin tvrdi da je i prije 5 godina bio protiv trećeg mandata Vesne Medenice i ostalih predsjednika sudova. Specijalno tužilaštvo po krivičnoj prijevi SDP-a provjerava da li je direktor aerodroma Danilo Orlandić nezakonito zaposlio 170 radnika. Zbog nemogućnosti da se drži socijalna distanca u sudu i ispred njega, suđenje episkopu Budimljansko-Nikšićkom, Joanikiju i osmorici sveštenika SPC odgođeno za 4. septembar. Više o svemu u pola sedam.